قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. I na kraju zadnji hadis, a onda ima jedna ili dvije priče, zavisno kako budete raspoloženi, spomenut ću vam. A to je da kaže Hasan al-Basri. Došla je jedna starica kod Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, Hasan ibn Basri kada prenosi na ovaj način, ovaj hadis je mursel. Jer on od tabeina, a mora asha prenositi, mora prenositi hadis od Rasula sallam. Međutim, kažu da imaju druga rivajati ovog hadisa, da ga ojačavaju, kao što je rekao to šejh Albani, pa on Hasan hadis. Kad došla starica kod Rasula sallallahu alaihi wa sallam, pa kaže, o Boži poslaniče, zamoli Allah tebareke za mene da me uvede u džennet. Vidite šta je njihova briga bila. Da uđu u džennet. I da iskoriste priliku Rasula sallallahu alaihi wa sallam, kaže, uputi dovu da me Allah tebareke uvede u džennet. Kaže joj Rasul sallallahu alaihi wa sallam, kaže, o majko toga i toga. Kaj, pa zar ti ne znaš da ti nećeš ući u džennet starica? Naravno, tu sa njoj teško pala, past. Kako ja sad neću ući u džennet? I onda se okrenula i pošla da ide Rasula sallallahu alejhi ve sellem i plakala. Šta će drugo radit? Ne možeš sad ući u džennet kao starica, plači. Pa kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem, brake, obavijeste je da ona neće ući u džennet kao starica. Jer Allah tabaraka ve ta'ala u suri Vakija rekao, i zaista ćemo mi ponoviti njihovo stvaranje. I bit će ebkara djevice, znači cure, i bit će urubane traba. Urubane traba, a to je da će biti draga svome suprugu. Zbog lijepog obnašanja prema njima, i da će biti ili u 30 ili u 33 godine, što je najljepše, što je najljepše vrijeme za ljudski rod. Znači, želi reći Resul sa Osanem, ako bude ti ćeš ući u dženet, ali ne taka stara, nego ćeš ući mašala mlada, bit ćeš djevojka i tako da. I ono, da se na ovo ne trebate oslanjati, ali eto nekom utjeha ovi koji se ne žene i tako da, inače u dženetu nema neoženjeni. Znači, ne možeš ženetu ovdje na dunjalku, možeš kako hoćeš, na oženje hodaš, nema tamo. Bujrom, ožen se na dunjalku, pa ako ti je maša hejla, žena je tam kad dođeš vas zove neće, onda ćeš već biti oženjen u dženetu. Onda će se naći žena i evo ti, i bit ćeš oženjen. Znači, u dženetu nema neoženjen. I svi će biti u ovome svi, znači 30. godine i tako. Sad ne nadlazimo dalje u tematiku, vi ste u tematiku, vam dobrali i tako da.